Makedonska ekipa je ovom pobedom u gostima sa 36-27 zadržala maksimalan učinak i ostvarila svoj peti trijumf u sezoni, dok Spartak i dalje ima 4 boda, odnosno jednu pobedu i remi. U ekipi Spartaka, koja nije uspjela da napravi iznenađenje u duelu sa jednom od najboljih ekipa Evrope, najefikasniji je bio Đekić sa 7 golova i 3 asistencije, dok je 5 postigao Županjac. Vardar je predvodio Narsenić sa 7 golova, a pratio ga je Lazarov sa jednim manje. Spartak svoj naredni meč igra 22. oktobra, kada dočekuje Maksi iz Strumice, dok Vardar 19. oktobra gostuje Zagrebu. Drugi srpski predstavnik ekipa Vojvodine svoj meč sa ekipom Tatrana odigraće 8. oktobra.